mislim da sport obogaćuje život. U svakom slučaju, sa sportom se dobro baviti, zato jer dobro se osjećate, duže ostanete mladi i osim toga uživate, možete uživati u prirodi. Osim toga i pomicanje svojih vlastitih granica vam pruža neko zadovoljstvo ako to želite probati. Pa ja se, moram reći, prvenstveno bavim sportom zato jer mi se to sviđa, to jako volim. I prestanak sportske karijere u nikakvom smislu neće značiti moj prestanak bavljenja sportom, jer mislim da je, ne znam, sport je jedno veliko zadovoljstvo bez obzira na to jel se vi natječete ili ne. Pa prema tome ja ću i dalje trenirati i uživati u tome što radim. Pozivam sve građane da se bave sportom i uživaju. Pridružite nam se na Europskom tjednu sporta u Zagrebu na Trgu Franje Tuđmana 10. rujna i u Dubrovniku na plaži Banje 17. rujna.